شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون Ebu Hureyre, radijallahu anh, navodi da Allahu poslanik, sallallahu alaihi wasallam, rekao Uzvišeni Allah je rekao Svako čovjekovo djelo pripada njemu, osim posta, on pripada meni i ja za njega posebno nagrađujem. Post je štit, pa kada neko od vas posti, neka ne govori ružne riječi i neka ne viče, a ako ga neko napadne, neka kaže Ja postim. Zadah iz usta postača je bolji kod Allaha od mirisa miska. Postač ima dvije radosti. Kada iftari, raduje se svom iftaru. I kada susretne svoga gospodara, obradovat će se svome postu. Hadise bilježe imami Buhari i Muslim. Sehl ibn Sa'd radijallahu anhu navodi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao jedna od osam džennetskih vrata zovu se Rejjan na njih će ući samo postači reći će se gdje su postači oni će ustati kada uđu ona će se zatvoriti hadis bilježe imami Buhari i Muslim Ebu Hureyre radijallahu anh navodi da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao ko posti Ramazan vjerujući u Allaha i nadajući se njegovoj nagradi oprostit ćemo se grijesi koje je do tada počinio hadis bilježe imami Buhari i Muslim Ebu Hureyre radijallahu anh navodi da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao ko provede Lejletul Qadr u ibadetu vjerujući u Allaha i nadajući se njegovoj nagradi, bit ćemo oprošteni mali grijesi koje je počinio. Hadis bilježe imami, Buhari i Muslim. Aisha radijallahu anha navodi da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao Tražite Lejletul Qadr u neparnim noćima zadnjih 10 dana Ramazana. Hadis bilježi Imam Buhari. Od Aisha radijallahu anha se prenosi da je rekla Kada bi nastupila zadnja desetina Ramazana Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem bi provodio noći u ibadetu probudio bi svoju obitelj i trudio se da ibadet bude što bolji Hadis bilježe imami Buhari i Muslim. Od Aisha radijallahu anha se prenosi da je upitala Allahov poslanika O Allahu poslaniče, kada bi znala u kojoj je noći Lejletul Qadr, šta bih u njoj učila? A on joj odgovori. Uči, Allahumme innaka afuvun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahu moj, ti si onaj koji oprašta i voliš da opraštaš, pa mi oprosti. Hadis bilježi imam Tirmizi. Među 12 mjeseci, kao sunce sijaš ti, Kur'an u teb silazi. Hej Mubarek Ramazan, svih mjeseci car si ti, utočište griješnih od dženeta ključ si ti. Hej Mubarek Ramazan, rahmet prva trećina, a druga je magfiret, treća sami selamet.
hej Mubarek Ramazan. U dušama tvoja mir, u kućama tvoj miris, veselje si i radost, hej Mubarek Ramazan. Za šeitane muka si, postaćima pomoci, radosti si velike, hej Mubarek Ramazan.